u zgradi opštinskog suda u Velikoj Plani u prostorijama Saveza samostalnih sindikata sa početkom u 10 časova i 30 minuta održana je konferencija za novinare. Tema ove konferencije bila je protest Saveza samostalnih sindikata Srbije koji će se 1. maja održati u Beogradu na trgu Nikole Pašića. Zahtevi protesta su veće zarade, veće penzije i brže zapošljavanje. Veće Saveza samostalnog sindikata Srbije je na sednici održanoj dana 28. februara 2008. godine donelo odluku o organizovanju prvomajskog protesta zaposlenih u Republici Srbiji. Protest se organizuje radi realizacije sledećih zahteva: veće zarade, veće penzije i brže zapošljavanje. Protest će se održati 1. maja 2008. godine sa početkom u 12 časova na trgu Nikole Pašića ispred Doma sindikata. Savez samostalnog sindikata Srbije, svi samostalni sindikati grana, mnoge naše sindikalne organizacije i celokupno članstvo već duže vreme na različite načine izražavaju svoje nezadovoljstvo postojećim stanjem, ukazujući poslodavcima i vlastima u Srbiji da u našoj državi skoro 3 godine nema opšteg kolektivnog ugovora, da nema nikakvog socijalnog dijaloga, da se ključni zakoni i uredbe donose bez saglasnosti sindikata, da je radno zakonodavstvo restriktivno, da se masovno krše i veća i već sužena prava zaposlenih, da ne postoji dovoljno dobra komunikacija sa vladom, da se Socijalno-ekonomski savjet Srbije ne bavi najvažnijim pitanjima zbog kojih je osnovan, a da lokalni savjeti i ne postoje ili ne funkcionišu jer nema socijalnih partnera. Što se tiče operativnog dela organizacije prvomajskog urnika, ističem da je predsjedništvo opštinskog veća Saveza samostalnih sindikata opštine Velika Plana preuzela ulogu organizacijalnog odbora, to jest predsjednik opštinskog veća gospodin Živorad Marijanović je predsjednik organizacijalnog odbora. Što se tiče samog protesta, protest počinje 1. maja 2008. godine sa početkom u 12 časova. Okupljanje je ispred doma sindikata, znači na trgu Nikole Pašića, od 11 do 12 časova. Zatim, na platovu na trgu Nikole Pašića održit će se protestni govor, a kasnije protestna kolona kreće relacijom pored Savezne skupštine do vlade Republike Srbije, gde će se takođe održati protestni govor. Po povratku, kroz unapred utvrđenu trasu kretanja, vratit ćemo se na trg Nikole Pašića, gde će još jedan put okupljenima da se obrati predsjednik Saveza samostalnih sindikata. Povodom protesta za 1. maj, dakle za razliku od nekih ranijih protesta, kada smo kraj Morave ili već na nekim drugim izletištima porodično družili se, uživali, odnosno opuštena jedna radnja koja je bila i aktivnosti, nažalost, transformacija privrede, transformacija države, tranzicije uopšte, dakle država Srbija je kapitalistička država po zadnjem ustavu koji je donešen i samim time procesi tranzicije u državi Srbiji kroz privatizaciju i sve druge aktivnosti nalažu da i sindikati kroz svoje reforme napreda novi odnos prema državi i naravno prema svetu rada i prema zaposlenim koje predstavljamo. Dakle, 1. maj više neće biti piknik, 1. maj će biti kao u Nemačkoj, u Italiji, kad izađe milion ljudi i mi ćemo imati šta da kažemo ako su na zapadu razvijene tržišne ekonomije i zaposleni, odnosno sindikati imaju šta da kažu, izraze nezadovoljstvo, imamo i mi u mnogo čemu. Naravno da nismo zadovoljni tempom promjena, nismo zadovoljni nivom zarada, nismo zadovoljni uslovom zarade, proces privatizacije ovakav kakav jeste, privodi se kraju, hoćemo da živimo svog rada normalno kao sav normalan svet, hoćemo da budemo uvaženi od države Srbije, hoćemo da imamo opšti, granski i kolektivni ugovor kako bi mi u sindikalizacijama sa našim poslodavcima mnogo lakše funkcionisali. Hoćemo jaču i bolju bezbednost na radu, hoćemo da radimo bez rada na crno. Hoćemo da mi koji radimo ne budemo najavni radnici, a to možemo samo žestokom borbom i to u saradnji sindikata, tržišna inspekcija rada, lokalne uprave i naravno na regionu i na republičkom nivou. Odsustvo socijalnog dijaloga,
kolektivnih ugovora na nacionalnom nivou, nizak standard građana, više od 100.000 zaposlenih koji ne primaju platu za svoj rad, 800.000 ljudi na tržištu rada i loš status penzionera, su veoma ozbiljni razlozi zbog kojih se organizuje prvomajski protest.